Ko je započeo prvi svjetski rat? Nisu muslimani. Ko je započeo drugi svjetski rat? Nisu muslimani. Ko je pobio 20 miliona aboriđina u Australiji? Nisu muslimani. Ko je bacio atomsku bombu na Hirošimu i Nagasaki? Nisu muslimani. Ko je pobio 100 miliona indijanaca u Severnoj Americi? Nisu muslimani. Ko je pobio skoro 60 miliona indijanaca u Južnoj Americi? Nisu muslimani. Ko je porobio 180 miliona Afrikanaca, od kojih je 88% umrlo, a zatim bačeno u Atlantski okean? Definitivno nisu muslimani. Ko je napravio zoološki vrt od ljudi? Nisu muslimani. Ako neki drugi čovjek počini neki vid zločina, to je kriminal. A ako musliman počini neki vid zločina, to je onda terorizam. Pa čemu ti dupli standardi? Možemo se pitati ko su istinski teroristi, mada već i sami znamo odgovor na to pitanje. To su oni ljudi koji se bore za ljudska prava. Assalamu alaikum.